nadzemlje. Evo nas u sljedeću srijedu, to će biti 16. listopada u 20:30, ponovno počinje nova školska godina sa novim serijama. Razgovarat ćemo o jednom neobičnom fenomenu, kako to da ljudi u jednom trenutku života sve preokrenu. Žive na jedan način, onda se nešto dogodi i okrenu način života, način govora, neki način oblačenja, misle drukčije, ponašaju se drukčije. Što je to u nama da se tako promijenimo? Ime je jednostavno, ali priča je duga, ponekad komplicirana, izrazito zanimljiva. Govorit ćemo o obraćanju. Dođite, bit će nam lijepo, družit ćemo se.